Na gradsku vodovodnu mrežu u Semberiji priključeno je 32.250 korisnika, a nakon tri upozorenja, jednog usmenog i dva pismena, vodovod tužbu podnosi protiv neplatiša koji nemaju ni jednu uplatu za tri mjeseca. Bjeljinski vodovod i kanalizacija tužio je oko 2.000 neplatiša koji za utrošenu vodu ukupno duguju oko 750.000 maraka. Činjenica je da ima i onih koji ne plaćaju svoje obaveze i tu postoji jedna procedura, a procedura je sljedeća da ukoliko dva ili tri mjeseca naš korisnik ne izvrši uplatu ni jednom u tom vremenskom periodu, onda prvo dobije usmenu opomenu 15 dana, nakon toga pismenu opomenu, a nakon druge pismene opomene koja slijedi nakon novih 15 dana, ukoliko postoje tehničke mogućnosti, mi ga isključujemo sa mreže. Ukoliko ne postoje, jer ima i takvih, kao što su recimo stanovnici u zgradama gdje je zajednički sat za vodu, onda se takvi korisnici utužuju i onda se sa njima vode sudski sporovi. Mi imamo ukupno od praktično osnivanja vodovoda negdje oko 3700 tužbi, a trenutno je aktivno negdje do 2000, od 1000 do 2000 tužbi. Na taj način dug ne može da zastari, a preduzeće ne bi bilo dovedeno u situaciju da kasni sa vraćanjem kredita Evropskoj banci za obnovu i razvoj. Mi nudimo mogućnost sklapanja ugovora o reprogramu sa našim korisnicima koji nisu u mogućnosti da plaćaju. Zatim na sve moguće načine izlazimo im u susret imajući u vidu teško ekonomsko stanje u kojem svi zajedno živimo, ali vodovod je s druge strane potpisnik ugovora sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj o uzimanju dva kredita, jednog od 5, jednog od 7 miliona evra za izgradnju gradske kanalizacije i u obavezi je prema tom ugovoru da mjesečnu naplatu drži na nivou iznad 90%. Mi smo u ovoj godini za prvih 9 mjeseci ove godine procenat naplate imali 97,54%, što je više nego dobro i mi smo sa tim zadovoljni. Mi smo uspjeli da izvršimo i svoje obaveze prema Evropskoj banci za obnovu i razvoj. Te obaveze su dva puta godišnje u januaru i u julu mjesecu, a iznose negdje oko 1.200.000 konvertibilnih maraka i mi smo ih do sada servisirali uredno i na vrijeme, tako da se nadamo da će tako biti i u buduće. Za 9 mjeseci ove godine, zahvaljujući nekoliko hiljada sklopljenih ugovora o reprogramu duga sa neplatišama koji se uglavnom poštuju, procenat naplate vode je 97,54%. Mi smo zadovoljni, znači naši komitenti, naši korisnici, korisnici naših usluga, naši potrošači su u globalu redovne platiše i generalno nemamo nekih problema većih vezanih za naplatu. Kubni metar vode u Bjeljini košta 1,30 maraka bez PDV-a. Onima koji su priključeni na kanalizacionu mrežu računi su duplo veći, pa građani kažu da teško mogu da redovno plaćaju komunalije. S druge strane, iz vodovoda navode da se kreditnim ugovorima sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj za izgradnju kanalizacione mreže vrijednosti 12 miliona evra, vodovod obavezao da mjesečna naplata bude veća od 90%, pa je zbog toga povećen broj sudskih sporova. Voda je, kao što je poznato, 1,30 konvertibilnih maraka bez PDV-a, 1 metar kubni. Također, isti taj iznos se plaća za kanalizaciju, ukoliko je objekat, odnosno domaćinstvo, spojeno na kanalizaciju. Tako da je to nešto što bi se moglo nazvati generalnom karakteristikom kada je plaćanje u pitanju. Osnovni sud u Bjeljini godišnje zaprimi 2500 komunalnih predmeta, od čega je 1500 izvršnih. Godišnji priliv riješi, ali ne i za ostatke iz prethodnih godina. Čak 95% komunalnih predmeta okonča se pljenidbom pokretnih stvari. Imamo i slučajeve u kojima se izda i administrativna zabrana od plate ili penzije. Kako bismo smanjili broj ovih predmeta, omogućili smo strankama sudske nagodbe, navode iz Osnovnog suda u Bjeljini.